Tri bebe umrle u posljednjih nekoliko dana na sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Kako nam je potvrđeno iz bolnice, dvije su umrle jer su bile nedonoščad, a treća zbog infekcije. Održana sjednica Vlade Federacije i bez prisustva ministara iz DF-a. Počela imenovanja u javna preduzeća, najavljena ukidanja 30 državnih institucija i privatizacija velikih kompanija. Savezni ministar za Evropu, integracije i vanjske poslove Austrije Sebastian Kurz tokom posjete našoj zemlji istakao dobre odnose dviju zemalja, te upozorio da se reformska agenda mora prihvatiti kako bi BiH krenula evropskim putem. Vlada Mađarske odlučila da duž srbijansko-mađarske granice podigne 4 metra visoku ogradu kojom bi se spriječio ulazak ilegalnih migranata. Srbija poručuje, zid nije rješenje. Poštovani gledalci, pratite treći dnevnik. Umrle su tri bebe rođene u sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Smrt beba se dovodi u vezu sa bolničkom infekcijom, odnosno zarazom bakterijom Klebsiella pneumonije, koja je jedan od najčešćih uzročnika bolničkih infekcija. Iz bolnice su potvrdili da su dvije bebe, blizanci, bili nedonoščad, rođene 2,5 mjeseca prije termina. Treća beba je iz bolnice u Mostaru prevezena na liječenje u Zagreb, gdje je i preminula. Radi se kompletna analiza, te će više informacija biti poznato tokom sutrašnjeg dana. Nakon izjava bolničkog osoblja u drugom dnevniku naše televizije, menadžment je odlučio da niko iz sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru ne istupa u javnosti do sutrašnje preskonferencije koja je zakazana za 9 sati. Iako bez ministara DF-a, sjednica Vlade Federacije je održana. Vlada je počela sa imenovanjima svojih kadrova u javna preduzeća, a najavljeno je i ukidanje 30 državnih institucija te privatizacija nekoliko velikih kompanija, među kojima su Aluminij, ArcelorMittal, Bosnalijek, Energoinvest, Energopetrol i fabrika duhana Sarajevo. Ministri DF-a nisu bili na sjednici. Vlada raspravljala o imenovanjima i kadrovskim rješenjima. Na osnovu uredbe, koja je inače predmet spora na Ustavnom sudu, data je prethodna saglasnost za sljedeća imenovanja. Nadzornom odboru BH Telekoma za donošenje odluke o imenovanju Mirsada Zajmovića za generalnog direktora na period od 4 godine. Imenovanje Ermina Haračića i Rasima Kovačevića za vršioce dužnosti članova nadzornog odbora Rudnika Mrkog uglja Banovići na period do 3 mjeseca. Kenana Kapu vlada je razriješila dužnosti direktora kazneno-popravnog zavoda poluotvorenog tipa u Sarajevu. Federalna vlada je za člana nadzornog odbora Aluminija imenovala Zdenka Klepića. Samo nužna imenovanja koja ako ih ne bi uradili, dakle, došli bi u neku pravnu koliziju da te kompanije ne funkcioniraju, bilo zbog odsustva, bilo zbog odlaska nekih članova nadzornih odbora i tako dalje i neke direktore kompanija. Što se tiče Aluminija, mi smo danas imali aktivnosti u pravcu, znači da se sazove sve po odredbama zakona o gospodarskim društvima i statutu Aluminija, da se sazove skupština. Imenovani su opunomoćenici za zastupanje federacije na skupštinama privrednih društava. Također, vlada je odlučila da se poduzeća sa državnim kapitalom svrstaju u 3 kategorije. Strateška, ona sa poteškoćama i ona sa manjinskim udjelom federacije, koja će ići u brzu privatizaciju. U brzu prodaju ići će Aluminij, ArcelorMittal, Bosnalijek, Energoinvest, Energoinvest Komet, Energopetrol, Fabrika duhana Sarajevo, Sarajevo osiguranje. Dajemo u ruke Agenciji za privatizaciju i neka napravi plan onako u skladu sa svojim mogućnostima i neka ide u privatizaciju. To je ta treća. Što prije, to bolje. Treba nam na kraju novac odatle. U nedostatku ministra, vlada je resor energije, industrije i rudarstva dala u ruke premijeru. Mi smo danas, možda smo to propustili reći, imenovali sekretara ministarstva Stipu Buljana. On je preuzeo ingerencije ministarstva s tim što je ograničen u zoni potpisivanja. Znači u zoni potpisivanja akata, to potpisuje premijer po procedurama koje regulira rad vlade. Vlada Federacije BiH usvojila je i model reorganizacije federalnih uprava, koja podrazumijeva da se od ukupno 140 institucija ujedini ili ukine njih 30. U tom broju su i 3 agencije povezane s privatizacijom, koje će u buduće biti samo 1 agencija. Vlada je odlučila i da će Federalni fond za pomoć nastradalim od prirodne nesreće biti pridružen Federalnoj upravi civilne zaštite. Usvojen je i program rada do 2018. godine,
ali i ocijenjen dosadašnji rad. Moram reći da mi sami sebi po tom pitanju nismo dali visoku ocjenu, a mogu zamisliti kako bi nam vi dali. Održan je sastanak delegacija DF-a i BPS-a koji su predvodili stranački čelnici Željko Komšić i Sefer Halilović. Izraženo je zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom ovih političkih stranaka na svim nivoima vlasti. Obje strane ističu potpunu opredjeljenost da zajedničkim djelovanjem ostvare ključne programske ciljeve, među kojima su prioritetni čuvanje temelja državotvornosti Bosne i Hercegovine, potpuna privrženost BH putu prema EU i NATO integracijama, te ubrzani ekonomski rast i razvoj. Najavljeni su intenzivniji razgovori predstavnika ovih stranaka u narednom periodu. Tokom jednodnevne posjete Bosni i Hercegovini, Savezni ministar za Evropu, integracije i vanjske poslove Republike Austrije Sebastian Kurz sastao se sa predstavnicima državne vlasti, predsjedavajućim vijećem ministara BiH Denisom Zvizdićem, članom predsjedništva BiH Draganom Čovićem te ministrom vanjskih poslova BiH Igorom Crnatkom. Tokom razgovora istaknuti su dobri odnosi Austrije i Bosne i Hercegovine u privrednom i političkom životu, ali je stiglo i upozorenje da se reformska agenda mora prihvatiti ako želimo da BiH krene evropskim putem. Odnosi Austrije i BiH obilježeni su vrlo uspješnom privrednom saradnjom. Izvoz iz BiH u Austriju iznosi 400 miliona eura, a više od 550 austrijskih privrednika uspješno posluje u našoj zemlji. U tom kontekstu Austrija podržava evropski put BiH i reformsku agendu koja se temelji na ekonomskom napretku. Dok su domaće vlasti optimistične, austrijski ministar Sebastian Kurz suzdržan. Vijesti koje smo čuli posljednjih dana iz BiH nisu nas obradovale. Situacija u vezi s napretkom BiH bila je prva tema naših razgovora. Postoji nužna inicijativa da se sve oko reformske agende uradi što je moguće prije i da se nastavi predviđeni put BiH ka napretku. Zamolio sam kolegu Kurca da Austrija nastavi da podržava Bosnu i Hercegovinu na njenom evropskom putu i u reformama koje treba da uradi, i to na način da se prihvati Bosna i Hercegovina kakva jeste, sa uvažavanjem svih nivoa vlasti koje u ovom poslu imaju ulogu. Kompliciran politički sistem u BiH ipak je neophodno mijenjati u kontekstu reformi na kojima se sada radi, tvrdi ministar Kurz. Interesantno je da ministar Crnadak, iako okrenut reformama, ipak misli suprotno. Ja mislim da Dejtonski sporazum treba da ostane temelj današnje Bosne i Hercegovine, jer garantuje da se sva tri naroda i svi ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini ne osjećaju ugroženo. U smislu privrednog i političkog napretka u dužem roku gledano vredi razmišljati i o ustavnim reformama koje će za posljedicu imati jednu funkcionalnu državu. Austrijski ministar iskoristio je priliku upozoriti na širenje islamskog radikalizma i značaj naše zemlje u tom pogledu. Ono što Evropi treba je islam evropski obilježen, a to je ono iskustvo koje imamo upravo u BiH, jedno umjereno i na evropski način prakticirano vjerovanje. O istim temama kao i o najavi sastanka premijera Zapadnog Balkana u augustu, austrijski ministar razgovarao je i sa predsjedavajućim vijećem ministara Denisom Zvizdićem, kao i sa članom predsjedništva Draganom Čovićem. Srbijanski tužilac za ratne zločine Vladimir Vukčević rekao je da Srbija ne može ustupiti predmet protiv Nasera Orića tužilaštvu BiH jer porodice žrtava nisu dale saglasnost. Vukčević je istakao da se taj predmet ne može ustupiti prema protokolu o saradnji između dva tužilaštva zbog toga što je na insistiranje BiH napravljen tako da se prije ustupanja predmeta mora pribaviti saglasnost porodica žrtava. Dodao je da ne želi prognozirati da li će Orić, koji je prošle sedmice uhapšen u Švicarskoj na osnovu srbijanske potjernice, biti izručen Srbiji, te je ponovio da nije znao za hapšenje. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su po nalogu tužilaštva BiH na području Mostara, Ljubuškog i Čitluka uhapsili 8 osoba zbog ratnog zločina. Ivan Kraljević, Mate Jelčić, Slavko Skender, Stojan Odak, Nedjeljko Matić, Vice Bebek, Dragan Miloš. Osumnjičeni su da su kao komandanti i pripadnici HVO-a i vojne policije počinili ratne zločine nad više desetine civila bošnjačke nacionalnosti u zatvoru Vizu u Ljubuškom u periodu od aprila 1993. do marta 1994. godine. Među zatočenim bilo je žena i maloljetnih osoba. Zatočenici su u navedenom periodu odvođeni i dovođeni u druge zatvore i logore na području Hercegovine. Držani su u nečovečnim uvjetima, mučeni te zlostavljani. Tijekom istrage tužiteljstvo Bosne i Hercegovine prikupilo je dokaze da je u tom objektu bilo
bilo zatočeno oko 200 osoba bošnjačke nacionalnosti. Radilo se osobama koje su nezakonito zatočene i dovedene iz više gradova sa područja Hercegovine, dakle civilima bošnjačke nacionalnosti sa područja Stoca, Mostara, Jablanice, Prozora i drugih mjesta. Ovaj predmet je kao predmet kategorije 2 u kojem je tužilaštvo Haškog tribunala počelo istragu, proslijeđeno na procesuiranje pravosuđu BiH, a tužilaštvo Bosne i Hercegovine s tim u vezi provelo temeljnu i višemjesečnu istragu i predmet proširilo na veći broj sumnjičenih osoba i počinjenih zločina. Uhapšeni su nakon kriminalističke obrade predati tužilaštvo Bosne i Hercegovine na dalje postupanje. Milenko Krsmanović, optuženi za ratni zločin, uhapšen je danas na Sokocu zbog sumnje da je planirao ubistvo poznatog sarajevskog advokata Muhidina Kape, a kako ovaj ne bi svjedočio protiv njega u sudskom procesu. Naime, Kapo, koji je u to vrijeme bio jedini advokat na području Rogatice, bio je svjedok događaja koji se na teret stavljaju Krsmanoviću. Zato je Krsmanović tražio da likvidiraju Kapu kako ne bi došao na suđenje koje se vodi protiv njega. Vlada Mađarske je odlučila da se duž 174 km duge srbijansko-mađarske granice podigne 4 metra visoka ograda kojom bi se spriječio ulazak ilegalnih migranata u Mađarsku. U parlamentu te zemlje raspravlja se o amandmanima na zakon o migracijama koji predviđaju pooštravanje pravila koja se odnose na dobijanje statusa izbjeglice u Mađarskoj. Vlada Mađarske naložila je ministru unutrašnjih poslova da počne sa pripremama za postavljanje fizičke barijere duž srbijansko-mađarske granice. To je osudila Evropska unija, međutim šef mađarske diplomatije podsjetio je na druge slične primjere odbrane granica, pomenuvši Bugarsko-Tursku, rekavši da Mađarska ne može čekati na odluke Evropske unije u vezi sa migrantskom krizom. Tu se radi o graničnoj oblasti dugoj 174 km i to fizičko razdvajanje se može uraditi ogradom visokom 4 metra. Ovakav potez nije protivan ni jednoj međunarodnoj odredbi, a ne predstavlja ni kršenje nekog međunarodnog ugovora. Reagujući na odluku Mađarske, premijer Srbije rekao je da je šokiran te da podizanje zida nije rješenje. Najavio je da će vlada Srbije i Mađarske početkom jula održati sastanak o tome. Oni nisu ušli kroz Srbiju. Srbija je samo tranzitna zemlja, oni su ušli kroz teritoriju Evropske unije, kroz Bugarsku i Grčku, dakle, pa ako je kroz Grčku, onda preko Makedonije do Srbije. A šta mi treba da uradimo? Da podignemo zid prema Makedoniji i prema Bugarskoj. Od početka ove godine u Mađarsku je stiglo 54.000 migranata, pretežno iz Sirije, Iraka i Afganistana. 90% njih ušlo je u Mađarsku upravo iz Srbije. Broj izbjeglica i raseljenih osoba zbog sukoba u svijetu dostigao je 2014. godine rekord od 60 miliona, navedeno je u godišnjem izvještaju Visokog komesarijata UN-a za izbjeglice. Iz komesarijata upozoravaju na povećanje broja izbjeglica, podsjećajući da ih je 2013. godine bilo značajno manje, 51,2 miliona. Zbog sukoba u afričkim zemljama Bliskog istoka broj izbjeglica znatno je povećan u posljednjih 5 godina. Najveći broj ljudi bježi iz ratom zahvaćenih i siromašnih zemalja poput Libije, Iraka, Sirije, Afganistana, Jemena, Somalije, Malija i Nigerije. Više od polovine su djeca. Enormno povećanje broja izbjeglica počelo je od izbijanja sukoba u Siriji 2011. godine. Čak 7,6 miliona je izbjeglo, a skoro 4 miliona je interno raseljeno. Širom svijeta zemlje pokazuju ogromnu solidarnost sa ljudima koji bježe i kojima je potrebna financijska pomoć jer imaju dramatičan uticaj na njihove ekonomije i njihova društva. Prošle godine je više od 200.000 izbjeglica i migranata pokušalo putem Sredozemnog mora doći do Evrope. 3.500 osoba je na tom putu stradalo. Dramatično je vidjeti izbjeglice koje se utapaju i umiru u Sredozemnom moru, u Andamanskom moru ili Adenskom zalivu. Dramatično je vidjeti kako se ksenofobija razvija u nekim dijelovima svijeta. Prošle godine se broj izbjeglica interno raseljenih i tražilaca azila svaki dan povećavao za 42.500, navodi UNHCR. Samo rijetki se vrate svojim domovima. Sastanak predstavnika eurozone o Grčkoj završen je bez dogovora i bilo kakve odluke, potvrdio je Valdis Dombrovskis, zamjenik predsjednika Europske komisije. Dodao je da je snažan signal poslan Grčkoj da se ozbiljno uključi u pregovore. I na samitu lidera eurozone u Briselu 22. juna bit će razmatrano pitanje grčkog duga. Sudbina ove zemlje zavisi od dogovora o reformama i budžetskim uštedama koje Atina treba realizovati. Grčka mora isplatiti oko 1,5 milijardu eura MMF-u do 30. juna, ali to neće uspjeti bez sporazuma sa kreditorima.
a širom SAD-a uhapšene su 243 osobe zbog izdavanja lažnih računa za nacionalni program zdravstvene zaštite pod nazivom Medicare, ukupne vrijednosti 712 miliona dolara. Među uhapšenima je 46 ljekara, medicinskih sestara i drugog medicinskog osoblja. Ovo je do sada najveća akcija u vezi sa prevarama zdravstvenog osiguranja i po broju uhapšenih i po količini izgubljenog novca. Američke federalne vlasti su od 2007. godine u okviru napora da se spriječe prevare u oblasti zdravstvene zaštite optužile oko 2000 osoba koje su na osnovu lažnih računa naplatili od Medicare-a više od 6,5 milijardi dolara. U nastavku donosimo još nekoliko vijesti iz Bosne i Hercegovine. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju pokrenuo je posebno namijenjenu web stranicu na kojoj su kroz svjedočenja isječke iz sudnica i arhivske snimke javnosti dostupne sve informacije o počinjenom genocidu u Srebrenici, ali i ulozi Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Pred ovim sudom do sada je optuženo ukupno 20 osoba u vezi sa događajima u Srebrenici, a okončani su postupci protiv 15 optuženih. 14 pripadnika boračke populacije potpisalo je ugovore u okviru projekta zapošljavanja i samozapošljavanja koji realizira Ministarstvo za boračka pitanja BPK Goražde. U kantonalnom budžetu za ove namjene predviđeno je 400.000 maraka. Potpisnici ugovora dobit će po 6.300 maraka uz klauzulu da će 2.000 maraka od tog iznosa biti dodijeljeno nakon monitoringa unutar kojeg će se utvrditi da li su sredstva namjenski utrošena. Ukoliko u sljedećih 10 dana sa kantonalnom vladom u Bihaću ne postignu novi dogovor, sindikat policije Unsko-sanskog kantona će 29. juna stupiti u davno najavljivani opći štrajk. Unatoč obećanjima, vlada nije uspjela osigurati sredstva iz kratkoročnog kredita, od kojeg su se trebala podmiriti za tečena dugovanja zaposlenima u policiji. Zaposleni ističu, naknade za troškove prijevoza nisu primili za 18 mjeseci, a i plaće još kasne. Ambasadorica SAD-a u Bosni i Hercegovini Marina Elizabeth Cormack u doboju je sa gradonačelnikom Obrenom Petrovićem svečano otvorila novoizgrađeni centar za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju. U izgradnju centra komanda Američke vojske za Evropu uložila je 270.000 dolara, a još 15.000 je uložio USAID. Grad Doboj je investirao oko 520.000 maraka. Nadležni čekaju potrebne dozvole za rad, te bi centar sa radom trebao početi u septembru. Na četiri rijeke, Plivi, Vrbasu, Sani i Sanici, te na Velikom Plivskom jezeru Jajcu, danas je bio prvi takmičarski dan 35. svjetskog prvenstva u mušičarenju. Uslovi su bili idealni, a organizacija odlična. Na pet lokacija održan je prvi takmičarski dan svjetskog prvenstva u mušičarenju, na kojem učestvuju brojne reprezentacije, čiji takmičari nastoje osigurati najbolji plasman. Iako su strahovali zbog kišnih padavina, uvjeti su, kažu, idealni, a prvenstvo se odvija pod budnim okom sudaca. Prva sesija se održava na Plivskom jezeru, gdje sudjeluje 31 reprezentacija koji se takmiče u 14 čamaca po dva takmičara. Poslije jučerašnje kiše, danas je lijep dan pravi za ribolova, ugodno je, nije prevruće. Među takmičarima na Plivskom jezeru je evropski prvak u mušičarenju iz 2010. godine, koji za svoj današnji rezultat kaže da je mogao biti i bolji. Na supecanom jednom ribom od 43 cm bilo je još par nekih drugih riba, bilo je dosta spadanja, malo je tu radio i pritisak. No tek je početak, do nedjelje još ima vremena. O očekivanjima je rano govoriti, no jedno je jasno, svi bi najradije bili na tronu. Pogledajte još kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne umjereno, a u istočnim područjima pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana očekuje se povećanje oblačnosti sa zapada. Poslije podne i u noći sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar će biti slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od 7 do 13, na jugu od 13 do 19, a najviša dnevna od 18 do 24, na jugu zemlje do 28 stepeni. U Sarajevu umjereno oblačno. Tokom dana povećanjem oblačnosti u večernjim satima sa kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura oko 10, a najviša dnevna oko 22 stepena. I u narednim danima u našoj zemlji očekuju se vremenske prilike slične današnjim. Sutra i u subotu umjereno do pretežno oblačno. U Bosni se očekuje kiša, a u drugom dijelu dana mogući su pljuskovi sa grmljavinom. U nedjelju i dalje oblačno. Tokom dana u centralnim i istočnim dijelovima može pasti malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Dnevne temperature na jugu će se kretati do 28 stepeni.
Biometeorološka prognoza za sutra je povoljna. Stabilnije vremenske prilike i duži sunčani intervali uz nesuviše visoke temperature ugodno će djelovati na većinu populacije. Krajem dana, uslijed približavanja promjene, kod osjetljivih osoba moguće su nešto izraženije tegobe. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije. Bilo je to sve u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.